Područna četverorazredna škola u Omazićima jedno je od najnaseljenijih mjesnih zajednica u Banovićima koja pripada centralnoj Grivičkoj školi. Dobila je novu fasadu i to zahvaljujući projektu u kojemu je vlada Tuzlanskog kantona učestvovala zajedno sa Hrvatskom i Crnom Gorom. Objekat je građen 50. godina, a kao škola funkcionisao je tek od 60. godina prošlog vijeka. I zgrada je bila oronula. Prozori su bili stari, veoma hladno je bilo unutra za učenike i za nastavnike i teško naravno bilo zagrijati ove prostorije. Još ako se uzme u obzir da u hodnicima nije bilo nikakvih grijnih tijela, tako možete zamisliti da je bilo i velika količina vode i kondenzacije. Veoma loši su uslovi bili za realizaciju nastave. Međutim, ovim projektom smo dobili upravo te radijatore, zagrijavamo sad i hodnike. Projekt poznat kao Interreg u kojemu je učestvovala kantonalna vlada, a posredovao Centar za razvoj i podršku iz Tuzle, omogućio je kupovinu kotla za zagrijavanje na pelet i instalaciju novih radijatora. Uz termoizolaciju na zidovima i krovu značajno će smanjiti troškove grijanja, kaže Mirza Modrić, sekretar škole certificiran za energetskog menadžera. Ranije su u zamjenu prozora i vrata uložili 30.000 konvertibilnih maraka. Po projektu su dobili još 30, ne računajući troškove krečenja. Prije ovih zadnjih radova na utopljavanju objekta budžetskim sredstvima od strane kantona je zamijenjena stolarija, postavljena je plastična stolarija i krovni pokrov je promijenjen. Potom je znači kroz ovaj projekat stavljena toplotna izolacija ispod tog novog krovnog pokrova i znači obloženo je stiroporom, što je znači samo sve zajedno dovelo da se efekti do kraja ostvare. U renoviranu školsku zgradu u novu školsku godinu krenuće 64 učenika. Ova područna škola ima 10 učenika više nego prošle godine. Formirat će 4 odjeljenja. Obnova poput ove, kažu mještani, daje novu energiju za život na selu. Osim škole u Omazićima, osnovna škola Grivice obnavlja i područnu školu na Oskovi, a ona nije dio projekta Interreg. U tom projektu vrijednom 3,2 miliona konvertibilnih maraka po energetskim standardima obnovljena je jedna škola u Kladnju, a na redu su i škole u Srebreniku, Gradašcu, Gornjoj Tuzli i Sapni, gdje već traju radovi.